Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Trsteničku hroniku, moje ime je Vesna Rakovac. Na osnovu odluke 4 reprezentativna sindikata prosvetnih radnika u Srbiji, danas je u nekim školama nastava potpuno obustavljena, a većina ih je radila sa skraćenjem časova i u Trsteniku škole su nastave nije bilo. Većina trsteničkih škola je i danas radila kao i do sada u skraćenje časova na 30 minuta. Školama koje rade sa skraćenjem časova danas se priključila i gimnazija Vukarađić, tako da su sada sve škole u našoj opštini u zakonskom štrajku. Tri škole su potpuno obustavile rad. Tehnička škola u kojoj su odluku donela dva reprezentativna sindikata, Unija sindikata i Sindikat obrazovanja, i osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Stopanje i Rade Dodić u Milutovcu, u kojima je reprezentativna Unija sindikata. Provodimo štrajk koji održava sva četiri reprezentativna sindikata, znači u Beogradu gore, odnosno reprezentativna sindikata Srbije. Danas smo obustavili nastavu kao što su oni doneli odluku 22. decembra. Sutra normalno vraćamo se na skraćeni režim rada od 30 minuta. Šta očekujete dalje od pregovora i kad mislite da će prestati u potpunosti? Ja se nadam da treba da se postigne, oni su nam nešto ponudili, sad vidjet ćemo da su saglasiti sa kolektivnim ugovorom i znači oko naših zahteva preuzimanja tehnoloških viškova i što pre se bude postiglo, nadam se i dece, da bi se vratilo normalno, da se zaključe ocene, da se završi polugodište i da roditelji i oni ne brinu, jer nikakvih problema neće biti iz razloga toga. I mi smo za to da se okonča polugodište, znači da se okonča ovaj štrajk, da se vratimo normalnim uslovima rada. Ovo je drugi put u prvom polugodištu da četiri reprezentativna sindikata organizuju potpunu obustavu rada u nekim školama, ali prvi put na prostoru opštine Trstenik. Na prostoru sportskog centra polako ali sigurno realizuje se projekat izgradnje akvaparka. U narednim danima završavaju se radovi na četvrtom bazenu, a na zadovoljstvo sugrađana, a ponajviše mališana, deo ovog velelepnog objekta, po rečima predsjednika opštine Trstenik Miroslava Aleksića, bit će pušten u rad polovinom naredne godine. Lepo i sunčano vreme pred sam kraj tekuće 2014. godine ide na ruku za završetak radova na postavljanju četvrtog bazena u okviru izgradnje budućeg akvaparka. Radove su obišli predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić i direktorka Direkcije za planiranje i izgradnju Ivana Milošević i uverili se kojom dinamikom oni teku u pravcu završetka ovog kapitalnog projekta za našu opštinu. Ovo jeste bila jako teška godina za celu Srbiju, pa jako teška i za opštinu Trstenik i u najvećoj meri nam je poremetila planove koje smo mi zacrtali za 2014. godinu. Poplave su bile nešto što niko ni od nas mogao da pretpostavi, ali se i snaga i ozbiljnost jedne lokalne samouprave pokazuju da na taj način što smo prevazišli te probleme u najvećoj meri koje smo imali sa poplavama i evo obnova Trstenika se privodi kraju, a isto tako smo smogli snagi da nastavimo one projekte koji su bili započeti. Ne onom dinamikom kao što smo to planirali, jer smo imali prioritete, pre svega u otklanjanju posledica poplava, ali svakako radovi idu na onim kapitalnim projektima koje smo mi i definisali. Ovo jeste jedan od velikih kapitalnih projekata opštine Trstenik, pored projekata rešavanja problema sa vodosnabdevanjem, rešavanja problema sa daljinskim grejanjem. Ovo je treći kapitalni projekat koji se realizuje u opštini Trstenik i kao što vidite i u decembru mesecu, na kraju godine koristi se svaki lep dan da se izgubljeno vreme tokom letnje sezone koje smo propustili zbog poplava nadoknadi i da radovi idu svojim tempom. Opština Trstenik je budžetom za narednu godinu definisala određena sredstva za završetak ovog projekta. Prema uputstvu Vlade Republike Srbije, svi projekti koji su započeti se moraju privesti kraju. Očekujemo da ćemo dobiti određenu podršku i u sredstvima od Vlade Republike Srbije i da ćemo sledeće godine najpre na radost naših sugrađana i mališana moći da jedan deo akvaparka pustimo u funkciju i da ono kako smo i planirali ovaj projekat polako po fazama dovodimo do samog njegovog završetka i ovo će biti veoma bitan projekat za opštinu Trstenik i projekat koji će iz mnogo razloga skrenuti pažnju na Trstenika i naši sugrađani će imati jedan ovakav objekat u svom mestu, odnosno u svojoj opštini. Iduće godine planiramo da radimo i broj 1 bazen, tako da u sklopu
glavnog bazena bit će i ova dva manja bazena. To je jedna celina i neosporno da akvapark, u stvari je akvapark, da su dečiji bazeni, bazeni tobogani i veliki bazen, što je sigurno značajno da naši građani to znaju. Ono što je najvažnije jeste da će u 2016. godini ovaj velelepni objekat biti u potpunosti završen i u celosti stavljen u funkciju, ističe predsjednik Miroslav Aleksić. Očekuje se na proleće montaža objekata, tobogana, kućica, pečurki, svega onoga što naši mališani žele da vide u svom mestu, a paralelno s time će se nastaviti na rano proleće sa radovima na bazenu broj 1, odnosno na prvom bazenu do našeg postojećeg bazena, i očekujemo da sljedeće godine na početku letnje sezone pustimo dva bazena, to jest polovinu akvaparka, ova dva najbliža bazena koji će biti u funkciji tokom sljedeće letnje sezone, a da 2016. godine planiramo za konačni završetak i sa preostala dva bazena koja su u sastavnom delu kompletnog akvaparka. Završetak ovog kompleksa, sportski centar u Trsteniku, bit će jedan od najvećih sportsko-rekreativnih centara u Srbiji i postaće atraktivna turistička destinacija koja će svojim položajem i izgledom privući brojne goste i iz drugih gradova. Ministarstvo prosvete odobrilo je sredstva za nastavak radova na izgradnji učeničko-studentskog doma u našem gradu. Očekuje se uplata sredstava, a odmah nakon toga i početak radova. Radovi na izgradnji novog učeničko-studentskog doma u našem gradu počeli su u oktobru mesecu 2012. godine i prva faza je završena u planiranom roku. Ministarstvo prosvete odobrilo je sredstva za nastavak radova, pa se tako očekuje da druga faza radova počne ovih dana. Svakog dana očekuje se uvođenje izvođača u posao, nastavak radova je u pitanju, druga faza radova, ugovorene vrednosti oko 52 miliona i 400 hiljada. Izbor izvođača, kompletnu proceduru javne nabavke sprovelo je Ministarstvo prosvete u okviru projekta obrazovanja za socijalnu inkluziju i sredstava Centralne Evropske banke koje je Ministarstvo prosvete ugovor o zajmu, odnosno kredit, potpisalo sa Centralnom Evropskom bankom. Tender je sproveden, izvođač je izabran, tako da po uplati avansa očekuje se uvođenje izvođača u posao. Šta podrazumeva druga faza radova? Druga faza radova podrazumeva izradu fasade, spoljne stolarije, pregradnih zidova, kompletnih instalacija, dakle većinu ovih, da kažem, građevinskih radova. Po završetku bit će ove faze koja je ugovorena na 150 dana. Radit će se nabavka opreme i završni građevinski radovi, krečenje, slaba struja. Ukoliko se budu poštovali rokovi i realizacija plana, očekuje se da do kraja 2015. godine učeničko-studentski dom primi i svoje prve učenike. U opštini Trstenik je održan informativni sastanak za sva izbjegla lica i lica koje su imala status izbjeglica u organizaciji Komesarijata za izbjeglice i migracije i uz prisustvo predstavnika UNHCR-a, razgovarano o uslovima konkursa za dodelu montažnih kuća. Komesarijat za izbjeglice i migracije Republike Srbije uputio poziv izbjeglicama i bivšim izbjeglicama koji žive na teritoriji opštine Trstenik da se do 29. januara prijave na konkurs za dodelu montažnih kuća. Ovaj deo programa je namenjen isključivo licima u statusu izbjeglica i bivšim izbjeglica, kako mi to kažu, znači lica koje su nekad bila u statusu izbjeglice, a sada su dobila državljanstvo Republike Srbije i prijavila prebivalište u Republici Srbiji. Znači samo izbjeglice ne obuhvata interno raseljena lica sa Kosova i Metohije. I neophodno je da zadovolje uslov da imaju plac na svoje ime. Da, dva najvažnija uslova su, znači kao što sam rekla, da su ili izbjeglice ili u statusu izbjeglice kad je u pitanju podnosilac prijave, i da imaju plac koji je njihovo vlasništvo 1/1 na kome je dozvoljena individualna stambena gradnja. I koliko kuća mogu da očekuju za područje opštine Trstenika?
Pa ceo konkurs obuhvata 30 opština na nivou Republike Srbije, predviđeno je za sada ovom četvrtom talosu 30 kuća, koliko će biti, znači kuće nisu namenjene opštinama, namenjene su fizičkim licima, znači koliko god lica ispunjava uslove iz opštine Trstenik i naravno primenom bodovanja iz uredbe, od toga zavisi, može da prođe jedan iz Trstenika, mogu svih 30 iz Trstenika, to se nikad ne zna, zavisi naravno od broja prijeva, od broja članova porodičnog domaćinstva, koliko su ugrožena ta lica, bolesni, svi oni kriterijumi koje mi inače primenjujemo prilikom bodovanja i rangiranja. Lica kojima kuće budu dodeljene postaju vlasnici objekta i snose troškove priključaka za vodu i struju. Po zakonu o izbjeglicama za bračne parove je predviđena površina od 30 metara kvadratnih i još po 10 metara kvadratnih za svakog člana domaćinstva. Muzej Narodnog univerziteta ustanova je koja profesionalno obavljajući svoju delatnost brine i vredno radi na očuvanju kulturne baštine Trsteničkog kraja. Najnoviji primjer izuzetne predanosti je završena konzervacija vrednog eksponata iz druge polovine prošlog veka, a u saradnji sa Centralnim institutom za konzervaciju iz Beograda. Vredan eksponat Muzeja Narodnog univerziteta, zastava društva za telesno vaspitanje, posle stručnog tretmana u Centralnom institutu za konzervaciju, koji je trajao nekoliko meseci, konačno će zablistati novim sjajem i biti predstavljen trsteničkoj publici. U pitanju je zastava društva za telesno vaspitanje Partizan, koja je u naš grad došla davne 1952. godine, u godinama nakon Drugog svjetskog rata, kada su društva za telesno vaspitanje masovno formirana širom tadašnje Jugoslavije. Ova zastava je veoma dragocena, ona ilustruje jedan sportski duh koji u našem gradu živeo polovinom prošlog veka, a živ je i danas. Međutim, pošto je tekstil jako porozan materijal, usled decenija kojima je bila izložena različitim vremenskim uslovima, jer je dakle stojala uglavnom na polju, ova zastava je bila u veoma delikatnom i veoma, veoma oštećenom stanju. Zahvaljujući pokroviteljstvu Ministarstva kulture, Narodni univerzitet Trstenik je u saradnji sa Centralnim institutom za konzervaciju iz Beograda pokrenuo jedan veoma važan i veliki projekat restauracije i konzervacije zastave Društva za telesno vaspitanje Partizan. 5 meseci je trajao ovaj proces, nismo smeli da koristimo nikakva invazivna sredstva jer je tekstil veoma osetljiv i evo danas dočekali smo da zastava gotovo nova, kao nova, dođe kod nas. Mladi, ali stručni tim Centralnog instituta za konzervaciju posao je uradio znalački i kvalitetno. Na njoj su radili Bojan Nikolić, slikar-konzervator, i konzervatori tekstila Ana Radojević i Jelena Miloradić. Zastava je došla u naše atelje u lošem stanju konzervacije. Imala je kako mehanička, tako i biološka oštećenja. To smo rešili tako što je poslata na gama zračenje u Institut Vinča. Kada je došla sa zračenja, urađeni su tretmani konzervacije, mehanička oštećenja su rešena potplatama, svilenim potplatama, što približnije originalu. I konzervirano je određenim konzervatorskim bodovima. Projekat će biti predstavljen kroz izložbu Sportski vremeplov, zakazanu za sredu 24. decembar u 18 časova, gde će biti predstavljeni počeci sporta u Trsteniku od sokolskih društava početkom 20. veka preko društva za telesno vaspitanje Partizan pa do današnjih dana. U čast najvećeg ženskog hrišćanskog praznika Materica, u sredu 24. decembra u 12 sati u holu zgrade opštine Trstenik održat će se modna revija pod nazivom Žene zlatnih ruku čuvaju tradiciju. Članice udruženja Jefimin Vez iz Trstenika, inspirisane bogatom srpskom tradicijom i predstojećim hrišćanskim praznikom Materice, prikazat će modele zimske kolekcije 2014-2015 godina, rađene tehnikama heklanje, tkanje, veženje, pletenje, šivenje.
unikatne ručno rađene ogrtače, šalove, kape, haljine i druge odevne predmete, kao i ručno izrađen nakit, nosiće devojčice i devojke iz kulturno-umetničkog društva Tradicija. Organizatori ovog događaja su Turistička organizacija opštine Trstenik, Udruženje Jefimin Vez i Kulturno-umetničko društvo Tradicija. Danas smo imali gotovo neobično toplo vreme za ovaj period godine, a do kada će trajati ovaj talas i kada nas očekuje zahlađenje, da čujemo u prilogu koji sledi. Sutra se tokom jutra mestimično očekuje slab mraz, a tokom dana sunčano i toplo vreme, saopštio je Hidrometeorološki zavod Srbije. Duvaće slab jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura biće od -3 do -5, a najviša dnevna od 10 do 16 stepeni. Biometeorološka situacija će uticati relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika i meteoropata. Osobe sa srčanim oboljenjima mogu osetiti izvesne tegobe. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Evo i ostalih vesti. Narodna biblioteka Jefimija Trstenik povodom predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika u okviru akcije pod nazivom Božićni popust odobrila je popust na članarinu koji traje do 15. januara 2015. godine. Godišnja članarina u ovom periodu sa popustom iznosi 300 dinara, a za studente i učenike 200 dinara. Iz Trsteničke elektrodistribucije obaveštavaju da će sutra bez električne energije u vremenu od 8.30 do 14.30 biti potrošači iz Bele vode od trafostanice broj 2 prema crkvi. Poštovani gledaoci, pratili ste Trsteničku hroniku. Naša naredna informativna emisija je Dnevnik u 20 sati. Hvala na pažnji i prijatno večer.